Ugovor o sanaciji klizištaka selo Topli Doje sa ministarkom zaštite životne sredine Irenom Vujović potpisao zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Vrednost projekta je 24,4 miliona dinara. Ministarstvo je izdvojilo 7, a grad Pirot 17,4 miliona dinara. Sanacija puta prema Toplom Dolu je veoma zahtevan posao, kaže Colić. Ova deonica ima nekoliko kritičnih mjesta. Jedno od njih je mokra stena, kao i tri klizišta koje zahtevaju sveobuhvatnu sanaciju terena. Pre svega to je za nas veoma važan bezbedonosni problem. Tu je velika frekvencija saobraćaja, znači ugrožava živote ljudi. Sa druge strane to je za nas i jedan izazov koji je vezan za zaštitu životne sredine. Već je izabran izvođač radova na javnoj nabavci. Colić očekuje da se ova deonica uredi najkasnije do oktobra. Ono što je nama veoma važno da se u građevinskoj sezoni jul-oktobar to završi, ne kažem da će trajati do kraja oktobra, ali da to bude sada u toku ove građevinske sezone završeno, jer znati sami da će vremenski uslovi biti sve teži i teži i da će prohodnost biti sve manje i manje u zimskom periodu. Mi želimo taj zimski period da dočekamo spremni i da taj put bude prohodan. Colić ističe da je pomoć ministarstva značajna, ali su u budžetu bila planirana sredstva za radove na deonici od Temske ka Toplom Dolu. Mi smo bez obzira na konkurs ministarstva i bez obzira na ovaj dobijeni novac ljudima obećali da ćemo to uraditi i raspisali tu nabavku. E sada, ovo je samo pomoć ministarstva, dakle i da nije bilo pomoći ministarstva, grad Pirot bi finansirao celokupni iznos, ovo nam samo daje s jedne strane podstrek i podršku što i država se uključuje i ja sam na tome veoma zahvalan u probleme koje mi imamo van urbanih sredina, a sa druge strane to je direktna ušteda koju ćemo iskoristiti u druge infrastrukturalne objekte i u druge stvari koje smo obećali građanima na početku ove godine. Lokalna samouprava Pirota ima dobru saradnju sa resornim ministarstvom i nastavlja da ulaže u očuvanje životne sredine. Očekuju se i rezultati konkursa koji je raspisalo Ministarstvo zaštite životne sredine o uklanjanju divljih deponija. Prema podacima lokalne samouprave u Pirotu i okolini je oko 100 divljih deponija, a 17 su mapirane kao kritične. Colić očekuje da će se i ovaj problem rešiti uz pomoć države, jer je jedna od važnih tačaka pristupa Srbije Evropskoj uniji, upravo upravljanje i zaštita životne sredine.